Ovo je zapravo jedan dokumentarni presek onoga što smo uradili za ovih 5 godina. Uglavnom će to biti radovi i dece koji su radile na našim radionicama i saradnja sa pedagozima i škola koji su redovito sa nama učestvovali na tim zajedničkim projektima i radionicama, a bit će putem videa prikazan dokumentarni materijal svih događanja koja su se dešavala tokom ovih 5 godina.